Ruska vojska zaustavila je pokušaj diverzantskih grupa oružanih snaga Ukrajine iz Sumske oblasti da prodru na teritoriju Ruske federacije, saopštilo je danas Rusko ministarstvo odbrane. Napadi su odbijeni i pokušaj prodora na teritoriju Ruske federacije diverzantskih i izviđačkih grupa ukrajinskih militanata iz naselja Popovka u Sumskoj oblasti, kao i u pravcu naselja Spodarjušino i Kozinka. U Belgorodskoj oblasti, navodi se u saopštenju, se navodi da su u regionima Ukrajine koji se graniče sa Belgorodskom i Kurskom oblašću, ruske jedinice nanele sveobuhvatnu štetu ljudstvu i tehnici kao rezultat vazdušnih udara i artiljerijske vatre. Gubici oružanih snaga Ukrajine iznosili su do 30 vojnika, 3 tenka, 2 borbena oklopna vozila, borbeno vozilo Mrs češke proizvodnje Vampir i borbeno vozilo Grad Mrs. Navodi se u saopštenju ministarstva, upadi partizana u Rusiju, Ukrajina je u četvrtak tvrdila da su 3 proukrajinska bataljona, poznati i kao ruski partizani, sastavljen od regruta iz Rusije pokrenula novi upad na jug Rusije. Ministarstvo odbrane Rusije je saopštilo da su utorak ukrajinski diverzanti su uz podršku tenkova i oklopnih vozila pokušali da se probiju u Rusiju iz 3 pravca. A da su ruske trupe odbile pokušaje ukrajinskih diverzantskih jedinica da izvrše prodor u Belgorodsku i Kursku oblast.